Pod sloganom "U biznisu kao i u životu najvažniji partner" dodeljene su nagrade za najuspešnije i najsolidarnije firme u Srbiji i regionu. Godišnja nagrada Biznis Partner ustanovljena je pre 19 godina u želji da se afirmišu sve najbolje kompanije i institucije koje društveno odgovornim poslovanjem doprinose ne samo svom uspehu, već i poslovnim partnerima. Medijska kuća koja se na ovom polju posebno istakla je B92 i to akcijom "Bitka za bebe". Naši partneri su velike kompanije, male kompanije, lokalne samouprave, i to partnerstvo je dalo izuzetne rezultate koji su posvećeni onima koji su nekako budućnost Srbije, našim bebama. Sveobuhvatan izbor nagrađenih uz angažovanost kompanija, medija i udruženja podstiče stvaranje novih partnerstava i uspostavljanje bolje poslovne saradnje u regionu, kao i bržeg ekonomskog povezivanja i prosperiteta. B92 se nametnuo ranije kao jedan od najpouzdanijih medija kada je reč o informativnim programima u regionu, a sada i kao jedan od medija koji ima najintenzivniju i najsnažniju društveno odgovornu aktivnost kroz naše akcije, kroz aktivnosti fonda B92. Dakle, to je praktično jedan novi tip medija koji ne samo da informiše javnost, nego i je direktno u službi građana. Za biznis ličnost 2013. godine proglašen je biznismen Sandi Češko iz Slovenije, a među dobitnicima nagrada su i Coca-Cola HBC Srbija, Privredna komora Vojvodine, opština Stara Pazova, Gorenje iz Slovenije, Dnevni list Blic, Orion Telekom i Mašinski fakultet iz Beograda, OMV i mnogi drugi.